Utorak 13. oktobra iz Zvaniča su počela gradska sportska međuškolska takmičenja. Tada su u stolno-teniskoj hali STK Spartak održana gradska ekipna i pojedinačna takmičenja u stolnom tenisu. Evo rezultata. U prvom delu turnira osnovnih škola u obe kategorije učenika i učenica pobednik je škola Jovan Mikić. Dalji plasman kod učenika je. Na drugom mjestu je 10. oktobar, dok treće dele škole Zmaj i Ivan Milutinović. Kod učenice na drugom mjestu je škola Kizurištvan, na trećem škola Zmaj. Pojedinačni plasman, prvi Aleksandar Čokić, škola Jovan Mikić, drugi Stojan Leher Kiš, škola Zmaj i treće mjesto su podijelili Kosu Sić Davidi, škola Ivan Goran Kovačić i Andrašić Luka iz škole Jovan Ivanović Zmaj. Pojedinačni plasman učenica, prva Sara Salonski, škola Jovan Mikić, druga Dunja Kašić iz Kizurištvan škole, a treće mjesto su podijelili Lucija Marošin iz škole Zmaj i Jelena Markov iz škole Miloš Crnjanski. Pored pomenutih učestvovali su još i škole Majšanski put, Kizurištvan, Kunjadi Janoš, Čantavir, Vladimir Nazor, Đurđin. U drugom delu srednjoškolci su ostvarili sljedeći plasman u ekipnom. Kategoriji učenika, prva je tehnička škola Ivan Sarić, druga Kostolanji Deže gimnazija i treće mjesto su podijelile politehnička škola i školski centar Žarko Zrenjanin. U pojedinačnom prvak je Nikša Martinović iz ekonomske škole Bose Milićević, drugi je Bognar Bence, gimnazija Kostolanji Deže, dok su treće mjesto podijelili Uglješa Lukić iz hemijsko-tehnološke i Aleksandar Radosavljević iz tehničke škole. U kategoriji učenica prva je hemijsko-tehnološka škola, dok pojedinačni plasman izgleda ovako. Prva Halas Ela iz ekonomske Bosa Milićević, druga Iva Toković iz hemijsko-tehnološke škole, dok su treće mjesto podijelili Natalija Milinkov iz hemijsko-tehnološke i Klaudija Čizmadija iz gimnazije Kostolanji Deže. Organizator Saveza školski sport Subotice bit će domaćin i okružnog takmičenja krajem oktobra, dok je republičko takmičenje za stolni tenis planirano u maju mjesecu u Vranju. Iduće nedelje gradska školska takmičenja nastavljaju se, futsal je na redu.